Ruske oružane snage jutros su izvele masovni napad na objekte ukrajinske vojne industrije i kritičnu energetsku infrastrukturu, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Ruske oružane snage izvele su masovni napad visokopreciznim dugometnim oružjem vazdušnog i pomorskog baziranja, kao i udarnim bespilotnim letelicama, na kritične objekte energetske infrastrukture koji su podržavali rad vojne industrije Ukrajine, kao i na preduzeća koja proizvode vojnu opremu. Navedeno je u saopštenju, ministarstvo je istaklo da su sve planirane mete pogođene, široki opseg napada, osim udara na objekte energetske infrastrukture i vojne industrije, ruska operativno-taktička avijacija, udarni dronovi, raketne jedinice i artiljerija gađali su vojne aerodrome, objekte za eksploataciju gasa, energetska postrojenja koje su podržavala ukrajinske oružane snage, OSU. Skladišta dronova, kao i koncentracije ljudstva i tehnike neprijatelja u ukupno 144 oblasti eksplozije širom Ukrajine, oko 7 sati po moskovskom vremenu, na cijeloj teritoriji Ukrajine oglašena je vazdušna opasnost. Eksplozije su odjekivale u Harkovu, Kijevu, Nikolajevu, Poltavskoj, Vinnitskoj, Volinskoj, Dnjepropetrovskoj, Ivano-Frankovskoj, Lavovskoj, Hmeljnitskoj, Rivnenskoj, Čerkaskoj i Odeskoj oblasti, kao i na teritoriji Zaporoške oblasti pod kontrolom kijevskog režima. Regionalne vlasti u mnogim oblastima potvrdile su da su pogođeni objekti kritične infrastrukture. Ministarstvo energetike Ukrajine saopštilo je da su u pogođenim regionima uvedena hitna isključenja električne energije. Posljedice udara, masovni udari izazvali su ozbiljne poremećaje u funkcionisanju ukrajinske vojne industrije i energetske mreže, što bi moglo značajno da utiče na dalju sposobnost OSU da održe trenutne operativne kapacitete. Lokalni izvori navode da su mnoge pogođene oblasti suočene s prekidima u snabdevanju strujom i ograničenim pristupom ključnim resursima.